Vi znate koliko roditelju znači kad mu dijete nešto traži. Koliko svaki roditelj, svi mi imamo djecu i znamo šta znači kad ti dijete nešto traži, koliko bi ti volio da mu to ispuniš. Jedne prilike Božji poslanik je vidio jednu ženu koja je bila u roblju, ali su je odvojili od njenog djeteta do inčeta. Pa je ona hodala po tim roblju i ugledala svoje dijete. A Božji poslanik sjedi za sama i gleda to sve. Pa je uzela to dijete, drago je što ga je našla, poželjela ga, uzela ga i stavila, počela ga hraniti. A Božji poslanik koristi situaciju da pojasni propis vjere i kaže, vidite li koliko ona žena voli svoje dijete? Pa vidimo veliko, što svako voli svoje dijete. Kaže, Allah je milostiviji prema svojim robovima od one majke prema njenom djetetu. Pita Božji poslanik, ili mislite da bi ona mogla svoje dijete baciti u vatru? Ma kaj nemoguće, Allah posliče, osim da je neko prisili. E onda on kaže, Allah je milostiviji prema svojim robom od ove majke i njenom djetetu. Pa kad doviš da znaš da ti je gospodar blizu, da znaš da je milostiviji, da znaš kolike su njegove riznice, da znaš da se on stidi tebe, ko bolan, ko gospodar zemlje i nebesa, stidi se tebe. Da znaš da je vjerodostojna hadis za poslanik kaže, men lem jes elillahe jagdabu alihi. Ko od Allaha ne traži, Allah se na njega naljuti. Ja rab, sve idu deređe po deređa. Kod nas, kakav je kod nas moment na dunjaluku? Ljuti se čovjek ako neko od njega išči. Allah Đelešanu hoće da se ti vezuješ za njega. Pa se ljuti ako ti ne išeš od njega. Jesmo li mi tu slast osjetili? Da dovimo, da plačimo, da tražimo.